Beloruski predsjednik Aleksandar Lukašenko apelovao je da se dok nije kasno zaustavi sukob u Ukrajini. Još jednom kažem, treba se zaustaviti jer će biti gore. Vidite da su Poljaci spremni da zauzmu zapad Ukrajine, rekao je Lukašenko, prenosi agencija Belta. Beloruski lider je tokom radne posete Bretskoj oblasti ocenio da oružane snage Ukrajine ne mogu da obuzdaju rusku vojsku. Ukrajinci nemaju čime da ratuju. Čak i da imaju, oni ne mogu tu moć da obuzdaju, naglasio Lukašenko. Prema njegovim rečima, zato sukob odmah treba da stane. U suprotnom, za nekoliko meseci niko na ovu temu neće razgovarati ni sa Ukrajincima ni sa Zapadom, poručuje predsjednik Belorusije. Ranije Lukašenko više puta izjavljivao da je važno što je moguće pre zaustaviti ukrajinski sukob, ostavivši po strani traženje njegovih uzroka.